Na sastanku u održanom u zgradi opštine Derventa predstavnici američke ambasade interesovali su se za ekonomsku i političku situaciju u ovoj lokalnoj zajednici. Vjerovatno poneseni informacijama o ekonomskom uspjehu naše opštine došli su da se uvjeruje šta je to specifično i zbog čega napredujemo više nego druge lokalne zajednice, rekao je načelnik Simić novinarima. Taj trend ulaganja na području opštine Derventa ide uzlaznom linijom. Ja bih rekao dobro je od dobra je daleko, još to treba, još to treba, još imamo nezaposlenih ljudi. Ima činjenica da nam iz okruženja dolaze rad, pogotovo mladi ljudi, i ako Bog da, oni će oni će planirati svoju budućnost u Dervint i na tom planu moramo, ja bih rekao, nešto u stanogradnji, u nekim mogućnostima povoljnog kreditiranja mladi brašnih parova. On je podsjetio da opština Derventa učestvuje u izvozu Republike Srpske sa 11,5 odsto, da ima najmanju stopu nezaposlenosti i zaduženosti i još mnoge druge pozitivne pokazatelje. I složili smo se oko toga. Sve ovo što mi uradimo, sve se to može mjeriti nekim novcom, nekakvim brojem kvadrata, brojem e, novih radnih mjesta, nekih proizvodnih kapaciteta ali gajenje, ja bih rekao, jedne, jedno, jedne tolerancije, jedno normalno življenja, to se ne može izmjeriti novcom. Simić je kao značajne kapitalne investicije naveo izgradnju vodovoda u ruralnim sredinama i povratničkim naseljima gdje građani sa opštinom uz 50 100 sobstvenog učešća dobijaju priključak. Stoji činjenica da će gradska voda u naredna, smo tri mjeseca biti u Velikoj Sočanici, u Malojčanima, u Brđanima, da će doći kod crkve katoličke na ceru, da će povratnici imat istu priliku da učestvuju sa pola para. Projektni poslovi se rade i na jednom, jednom velikom poslu, a to je, to je sa te time da se vodovod, da se potisni cjevovod e, dovede na lipe prema kalendrovcima, a onda odatle će se granat bez, bez dodatnih, ja bih rekao, građevinskih ulaganja, direktno prema donjim kalendosima, prema rapćanima, prema donjim detlaku, prema dijelu kalendrovaca, dio osojaca, dio bišnje. Bliži se i slava i dan opštine kao i čuveni drvenski vašar, ali i druge manifestacije poput sajma poljoprivrede u Sočanici i sajma privrede i turizma u sportskoj dvorani u Derventi, napomenuje Simić. Imamo veliku posjetu, ima tu turistički svoj smisao i sve u svemu raditi, nam je samo i raditi i moja poruka je i gospodi iz ambasade bila ta, mi njegujemo rad. I to se da prepoznati. Otuda najmanja stopa nezaposlenih u BiH već četvrtu godinu. Simić je istakao i da će u dogledno vrijeme sa predstavnicima Američke ambasade promovisati projekat rekonstrukcije srednje škole u sklopu projekta energetske efikasnosti u koji je Evropska komanda Američke vojske uložila 780.000 maraka. Pa je tu krog rekonstruisan, pa fasada, pa stolarija, pa podovi, pa sanitarni čvorovi, pa unutrašnja stolarija. Pa je opština zajedno s Ministarstvom financija uložila negdje 50.000 maraka u 32 učionice, pa smo još nešto uložili, 15.000 u fasadiranje. Predstavnici Kancelarija Američke ambasade u Banja Luci nakon sastanka nisu davali izjave za novinare.